Sjedinjene američke države trenutno raspolažu sa 5044 nuklearne bojeve glave, dok Rusija ima 5580, navodi se u istraživanju Federacije američkih naučnika. Prema njihovim podacima, Kina posjeduje 500 nuklearnih bojevih glava, Francuska 290 i Velika Britanija 225. Indija i Pakistan imaju po 170 bojevih glava u svojim vojnim arsenalima. Prema procjenama američkih stručnjaka, Izrael raspolaže sa 90 komada nuklearnog oružja, a Severna Koreja sa 50. Rast nuklearnog arsenala primećuje se u Velikoj Britaniji, Kini, Indiji, Pakistanu i Severnoj Koreji. Ukupno, prema podacima federacije, u svetu postoji više od 12,1 hiljada komada nuklearnog oružja, od kojih je više od 9,6 hiljada spremno za upotrebu.